Dobroveče, poštovani gledaoci, pratite večernje vesti. Na početku emisije najvažnije vesti iz naše opštine. Zahtevi za letnje bašte podnose se Odeljenju za urbanizam, komunalno-stambene poslove i zaštitu životne sredine. Vremenski uslovi pogodovaće radovima u polju. Zabeležen pad prometa na Novosadskoj berzi. Prelazimo na najavljene teme. Povodom početka sezone postavljanja letnjih bašti, koje se postavljaju u periodu od 1. marta do 30. novembra tekuće godine, u skladu sa odlukom o komunalnom redu, zahtev za postavljanje letnje bašte podnosi se Odeljenju za urbanizam, komunalno-stambene poslove i zaštitu životne sredine opštinske uprave u Inđiji, i to najmanje 15 dana pre dana određenog zahtevom za početak korišćenja letnje bašte. Odobrenje se ne može izdavati za period kraći od 30 dana i letnja bašta ne može biti manja od 15 metara kvadratnih u naseljenom mestu Inđija u zoni 1, a u zoni 2 ne može biti manja od 10 metara kvadratnih. A sada prelazimo na aktuelnosti iz poljoprivrede. U narednom periodu se očekuje promenjivo toplo vreme za ovo doba godine, povremeno sa padavinama. Srednje dnevne temperature vazduha će uz manje kolebanja biti iznad ili znatno iznad višegodišnjeg proseka. U narednom desetodnevnom periodu preovladavaće normalni uslovi vlažnosti, što će omogućiti poljoprivrednicima da nastave započete poslove u fabrici pod vedrim nebom. Suvo i hladno vreme sa pretežno sunčanim danima obeležilo je proteklu sedmicu. Srednje dnevne temperature vazduha su se kretale u intervalu od minus 4 stepena u višim predelima na jugoistoku i jugozapadu do plus 4 stepena u Vojvodini, Posavini i delu Šumadije. Odstupanja ovih temperatura bile su i do plus 1,5 stepen u Bačkoj i delu Srema. Sredinom sedmice u jutarnjim časovima u većem delu zemlje zabeleženi su umereni do jaki mrazevi na 2 metra visine do minus 12 stepeni, dok su u prizemnom sloju vazduha mrazevi bili jačeg intenziteta do minus 14 stepeni. Pojava ovih mrazeva bila je bez negativnog uticaja na stanje poljoprivrednih kultura. Maksimalne dnevne temperature vazduha su poslednjih dana bile u znatnom porastu i u većini mesta bile su u intervalu od 10 do 16 stepeni. Agrometeorološki uslovi bili su povoljni za stanje prezimljujućih poljoprivrednih kultura, a povoljni vremenski uslovi su omogućavali obavljanje radova u voćnjacima i vinogradima, pre svega rezidbu i đubrenje, obilazak parcela pod ozimim usevima i njihovo prihranjivanje. Suvo vreme je obeležilo proteklih 7 dana. Nešto malo padavina je jedino zabeleženo na istoku i severozapadu zemlje. Procenat padavina u posljednjih 30 dana u odnosu na prosek je u delu Bačke i Srema i na jugu do 300%. Na većem delu zemlje taj procenat je između 150 i 200%, dok je u centralnom delu Srbije u okvirima proseka za ovo doba godine. Dosadašnji zimski period imao je uglavnom dobar raspored i količine padavina, što je stvorilo dobru zalihu zimske rezervne vlage u poljoprivrednom zemljištu, a to će biti od velikog značaja u nastavku vegetacije. Pregledom parcela pod ozimom pšenicom uočene su biljke sa simptomima sive pegavosti, dok je na ječmu utvrđeno prisustvo mrežaste pegavosti. Na uljanoj repici ima simptoma suve truleži, i to na starijim listovima. Pored toga utvrđeno je prisustvo velikog broja aktivnih rupa od glodara. U pogledu voćarskih kultura potrebno je uraditi zimsko prskanje bakarnim preparatima kako bi one ušle u vegetacionu sezonu sa smanjenim infekcionim potencijalom, kada su u pitanju monelioza koštičavog voća, šupljikavost lista koštičavog voća, kao i kovrđavost lista breskve. Na zasadima kruške utvrđeno je prisustvo i maga i jaja, obične kruškine buve, i to niske brojnosti.
Bez obzira na okolnosti da je prošla radna nedelja trajala svega 3 radna dana, konstataciju o padu prometa na bazi interesa za trgovanje preko Novosadske berze možemo smatrati tačnom. Trodnevno trgovanje na produktnoj berzi donelo je skroman promet od svega 685 tona robe, što je rezultiralo finansijskim ukupnim prometom od 17,5 miliona dinara. Cena pšenice je u padu, dok kukuruzu cena raste. Ove promene nisu velike, ali mogu da ukažu na dalji trend kretanja cena ovih najvažnijih žitarica u Srbiji. U nastavku emisije sledi: počele pripreme za Urban Fest, održano stručno vođenje izložbe o Nadeždi Petrović. Svetska zdravstvena organizacija nedavno je povezala zagađenje vazduha sa oko 7 miliona smrtnih ishoda samo u 2012. godini. Kardiovaskularna oboljenja, astma i rak povezani su sa hroničnom izloženošću zagađenom vazduhu. Veliki faktor u zagađenju vazduha u gradovima je saobraćaj, a raskrsnice postaju mesta gde je ono veoma izraženo. Dok čekate na semaforu, bilo da ste u automobilu ili ste pešak, izloženi ste štetnom zagađenju. Kočenje na semaforu, davanje gasa kada se pojavi zeleno svetlo, čine mali procenat vremena provedenog u automobilu. Međutim, taj kratak vremenski period odnosi 25% od ukupnog zagađenja kom je izložen vozač. Rezultati su studije objavljene u Atmospheric Environment. Razlika verovatno postoji kada su u pitanju velike svetske metropole i mala mesta, ali je zagađenje svakako prisutno. Postoje ta određena tehnološka rešenja da se ide, na primjer, ka tim automobilima koji imaju efikasnije sisteme sagorevanja. Dakle, u Evropi postoje ti savremeni Euro 5, Euro 6 standardi koji se tiču upravo tih emisija. Postoje, na primjer, i ekološki semafori koji postoje u nekim gradovima u Srbiji. To su ni semafori gdje imate časovnik koji pokazuje, to jest timer koji pokazuje koliko je vremena ostalo do narednog zelenog svjetla, pa onda vozači mogu da ugase ovaj automobil i tako da bare malo smanje to zagađenje. Sad što je problem, ti semafori jesu postavljeni, ali vozači ne poštuju to, nažalost. Postoji neki deo koji se ne tiče same tehnologije, koji se više tiče samog planiranja tih gradova i saobraćajnica, da se na neki način te frekventne saobraćajnice izmeste iz centra i iz blizine škola i uopšte tih mesta gdje borave ljudi i deca. Također, veoma je poželjno raditi na stvaranju uslova za upotrebu bicikala, za prijatne uslove za šetnju. Ne moraju svi ići tim automobilima na posao, pogotovo ako je neki manji gradić, zašto ne otići biciklom ili prošetati. Ali tu je potrebno stvoriti uslove i raditi na toj saobraćajnoj kulturi. Kod nas, na primjer, postoji veliki problem da za bicikliste, pošto ta kultura poštovanja biciklista u saobraćaju nije na dovoljno visokom nivou. Ikonić napominje da treba praviti razliku između lokalnog i tranzitnog saobraćaja, za koji, ako postoji mogućnost, najbolje je kada je on izmešten van gradske sredine. Takav postupak ipak zahteva velika materijalna ulaganja, koja su često problem, ali sa ekološke strane to je najbolje rešenje. Također je potrebno raditi na popularizaciji drugih vidova transporta, pa tako u svetu postoji praksa da neke lokalne samouprave, javna preduzeća i kompanije daju podsticaje svojim zaposlenima ako na posao dolaze biciklom ili ukoliko dele troškove prevoza sa svojim kolegama. Još jedan važan segment je i dobro organizovan javni prevoz, koji je u odnosu na pojedinačna vozila prihvatljiviji sa ekološke strane. U rubrici aktuelnih društvenih tema danas donosimo priču o požarima. Da je vatra dobar sluga, a zli gospodar, zna se od davnina, a ovoj brizi svedoči i tradicija dobrovoljnih vatrogasnih društava. Mada više nisu mogući požari kao ona iz 17. veka kada je izgoreo ceo London, ali nedavno je gorela luksuzna zgrada u Dubaju, ovih dana pušilo se iz magacina na Makišu. U posljednje 3 godine izbrojeno je više od 80.000 požara, a ugroženo je bilo čak 1.300 ljudi. Od decembra 2013. godine
godine u požarima u Srbiji stradalo je i 11 dece. Naravno da su životi najvredniji, ali iz Centra za vanredne situacije Ministarstva unutrašnjih poslova poručuju da vatra godišnje odnese oko 50 miliona evra. Ako se za elementarne nepogode možemo ljutiti na više sile, za požar je dominantno krivac čovek. Posle tragedije u Novosadskoj diskoteci izvršena je vanredna inspekcija, pregledano je oko 4000 ugostiteljskih objekata i zabeleženo preko 20.000 mera. Podneto je skoro 600 prekršajnih prijava, a 89 ugostiteljskih objekata je zatvoreno. Zakonom o zaštiti od požara predviđena je kategorizacija ugroženosti objekata, tako se u prvoj i drugoj kategoriji kontrola vrši jednom godišnje ili jednom u dve godine. Kod treće kategorije kontroliše se samo projektna dokumentacija. Zakon predviđa u preduzećima i obaveznu osnovnu obuku svih zaposlenih i svake 3 godine proveru znanja. Što se tiče protivpožarnih aparata, standard je da šestica pokriva samo 30 kvadratnih metara, a u praksi, kao i sa obukom, držimo se devize, neće valjda baš nas. Objekti prve i druge kategorije ugroženosti od požara, pored projekta zaštite od požara, moraju da imaju i pravila zaštite od požara i tehničke sisteme zaštite. Novi zakon o zaštiti od požara na snazi je već 4 godine, ali kako se primenjuje, ne zna se pouzdano, jer je veoma mali broj inspektora zaduženih za ovu oblast. Iskustvo razvijenih zemalja potvrđuje da su veoma važan faktor za preventivno ulaganje u protivpožarnu zaštitu osiguravajuće kompanije, jer u osiguranju imovine olakšicama stimulišu ove investicije, a što je znatno jeftinije od eventualnih šteta. A to bi moglo da promeni naše navike da probleme rešavamo samo kad nas stisnu. Jedna tema iz školstva. Matematiku i srpski jezik đaci prvaci mogu da uče iz čak 83 udžbenika. Toliko je zvanično odobreno različitih čitanki, bukvara, matematika, radnih listova, gramatika i drugih izdanja brojnih izdavača. Sledi prilog. Na spisku akreditovanih udžbenika za osnovnu školu i predškolsko obrazovanje u tekućoj školskoj godini nalazi se više od 1700 naslova. Samo od 5. do 8. razreda đaci bi trebalo da pročitaju 1679 stranica udžbenika, a njihovi roditelji za osnovne komplete knjiga da plate 61.470 dinara. Za svakog od 830.000 đaka u Srbiji roditelji ili država kupuju školske knjige. Procenjuje se da je tržište udžbenika godišnje vredno najmanje 100 miliona evra. U ovom podatku nalazi se i odgovor na pitanje zašto se čak 79 izdavača žestoko bori za deo tržišta, ali i zbog čega se svake godine povećava broj odobrenih naslova. Izdavači su već krenuli u osvajanje teritorije za narednu školsku godinu. Uveliko po školama predstavljaju izdanja i dogovaraju prodaju za školsku 2015-2016 godinu. Nastavnici i roditelji su zbunjeni, jer ne znaju koja deca će morati da kupuju knjige, a koje će ih dobijati besplatno. Dok se čeka novi zakon o udžbenicima i pravilnik o tome ko će u buduće imati pravo na besplatne udžbenike, Ministarstvo prosvete, nauke i tehnološkog razvoja obavestit će škole da stopiraju sve dogovore o kupovini udžbenika. Tek kada bude gotov pravilnik o besplatnim udžbenicima, znaće se ko kupuje, a ko udžbenike dobija od države. Prema novim pravilima od naredne školske godine samo socijalno ugroženi đaci svih uzrasta moći će da dobiju besplatne knjige, a ne kao do sada sva deca u mlađim razredima osnovne škole. Predstavnici izdavačkih kuća uz komplete nude i nagrade za nastavnike koji odaberu njihova izdanja. Za tekuću školsku godinu, na primjer, jedna velika izdavačka kuća poklanjala je nastavnicima i učešće na seminaru. Za narednu školsku godinu paket su pojačali tablet računarima. A sada prelazimo na teme iz kulture. Počele su pripreme za ovogodišnji Urban Fest, četvorodnevnu manifestaciju koja će biti održana od 25. do 28. juna. Cilj Urban Festa je promocija mladih umetnika sa teritorije opštine Inđija. Pre 3 godine opština Inđija je dobila manifestaciju čiji je cilj promocija mladih umetnika sa područja opštine. Mladi autori imaju priliku da svoj rad predstave sugrađanima u višednevnoj manifestaciji koja je već sada postala tradicionalna. Ove godine promocija Urban Festa je počela ranije i to 14. februara, objašnjava Aleksandar Dragin, koordinator Kancelarije za mlade.
Do sada smo već najavili Urbani februar, kada smo organizovali svirku u kulturnom centru, tri autorska benda iz Novog Sada i Beograda. Cilj samog Urban Festa jeste promocija autorskih bendova, u stvari mladih umetnika, kako sa teritorije opštine Inđije, tako i šire. Marko Todorović, koordinator projekta, kaže da će Urban Fest obuhvatiti različite žanrove muzike, ali da će imati priliku publici da se predstave i mladi autori iz ostalih sfera umetnosti. Potrudit ćemo se da obuhvatimo što je moguće više muzičkih žanrova i da damo podršku mladim autorima iz svih sfera umetnosti. Znači, počevši od filma, muzike, slikarstva, grafičkog dizajna, bukvalno, kao što sam rekao, želimo da damo akcenat mladim autorima. Za razliku od prethodnih godina, u realizaciji ovogodišnjeg Urban Festa biće uključeni svi mladi koji žele da daju svoj doprinos jednoj ovakvoj manifestaciji, objašnjava koordinator Kancelarije za mlade Aleksandar Dragin. Spremit ćemo jedno iznenađenje za sve naše mlade sugrađane koji će imati priliku da pokažu u više sfera ono što ih trenutno interesuje. Samim tim ćemo vidjeti da ih uključimo u jedan veliki projekat koji ćemo planirati, koji će se odigravati pre samog Urban Festa, a gde će sam svoj vrhunac dostići u ta 4 dana, gde će oni imati prilike da pokažu svoje umeće i znanja koje su stekli u nekom prethodnom periodu. Urban Fest će ove godine biti održan od 25. do 28. juna na različitim lokacijama u gradu. Organizator je Kancelarija za mlade uz podršku opštine Inđija. Stručno vođenje izložbe Nadežda Petrović s obe strane objektiva održano je u galeriji Kuće Vojnovića. Sledi prilog. Stručno vođenje izložbe Nadežda Petrović s obe strane objektiva priređeno je u Kući Vojnovića. Predavač je bila autor izložbe dr. Jasna Jovanov, upravnica spomen zbirke Pavla Beljanskog. Jovanov je publici predstavila manje poznat deo rada i života naše poznate umetnice Nadežde Petrović, to jest Nadeždino bavljenje fotografijom. U jednom momentu sam došla do nečeg što i meni u jednoj meri bilo nepoznato, jer nije znalo se da je Nadežda Petrović imala fotoaparat, da je bila pasionirani fotograf, da je snimala, međutim veliki deo ovih slika koje se nalaze uključene u ovu izložbu nije bio poznat i nije se znalo gde se nalaze, tako da u trenutku kad sam ih otkrila, za mene je to bilo jedno onako iznenađenje. I radeći na njima zapravo uvek sam imala u vidu kako će javnost reagovati na to, jer mislim Nadežda Petrović je ime koje samo po sebi privlači pažnju i svaki drugi kontekst u koji se to ime ubaci sigurno je zanimljiv publici. Inače, izložba je otvorena do 3. marta, a ulaz je slobodan. A promocija nove knjige Rajka Dvisca Utorkom nisam udata biće održana u četvrtak u prostorijama Gradske biblioteke dr. Đorđe Natošević. O knjizi će pored autora govoriti Marija Balabanović i Aleksandar Gajović. Početak je zakazan za 19 časova, a ulaz je slobodan. A sada da vidimo šta je to aktuelno u inđijskom sportu. Ženski rukometni klub Železničar iz Inđije odigraće sutra utakmicu 13. kola Super lige Srbije. Ona će gostovati u Zrenjaninu, a tim povodom u našem studiju je trener ovoga kluba Zoran Barbulović, pa da čujemo šta Železničar očekuje sutra. Pa dobro, pred nama je jako bitna utakmica. Imamo za protivnika jednu ekipu koja se nalazi u donjem delu tabele, koja može u ovom trenutku već i prežaljena što se tiče superligaškog opstanka. Međutim, ekipa koja na domaćem terenu igra daleko bolje i daleko drugačije nego što je to slučaj kada gostuje. Imamo iza, ako bismo pogledali nekoliko njihovih rezultata, možemo jako dobro da vidimo da jesu oni sem Crvene zvezde sve ostale utakmice doživjeli kao poraze, ali sa jako tesnim rezultatom. Znači, to tu mislim i na Jagodinu i na Kragujevac i na Minakvu, ekipe koje su iz gornjeg dela tabele, a tek ove ostale su imale puno problema u Zrenjaninu. Hoću da kažem da nas očekuje jedna teška utakmica, mi idemo s jednim imperativom pobede. Posle nekoliko poraza koje smo u nastavku ovog dela prvenstva doživjeli, bodovi su nam neophodni, a s druge strane domaćin igra potpuno rasterećeno, što sigurno za njih može da bude jedan veliki plus. Neki argument u našoj igri za
možda kažemo i očekivanu pobjedu? Pa dobro, moramo najviše toga da baziramo na našu odbranu. Očekujemo od golmana sigurno na ovoj utakmici više nego što je to bilo u prethodnom slučaju. Jaka odbrana, odatle kontranapad, brzi centar, to je ono što smo u jesenjem delu jako dobro radili i što nam je davalo rezultat. Moramo da budemo i dodatno skoncentrisani, da budemo zaista svih 60 minuta utakmice, vidimo da smo u prethodnim utakmicama dobro igrali do nekog 40. 45. minuta, a onda padali, može to i plod tih poraza, opterećenja, jer sve što igramo ovde, igramo pod nekim velikim imperativom. Nadam se da ćemo ipak sutra uspeti da to sve prevaziđemo i da napokon upišemo još dva boda koje bi nam zaista puno značilo u borbi za opstanak. Eto, ja se slažem sa vama da će nam puno značiti ta dva nova boda, da podsjetimo one koji bi slučajno htjeli da odu u Zrenjanin, naravno ne samo slučajno nego i namjerno, igra se to u hali Madison od 19 časova, pa pomozite našem rukometnom klubu da ostvari vrlo bitnu pobedu u borbi za opstanak. A fudbaleri Inđije u nedjelji za nas odigrali novu trening utakmicu. Jednu od posljednjih provernih utakmica fudbaleri Inđije su odigrali na gradskom stadionu u Inđiji. Rival im je bio jesenji šampion Srpske fudbalske lige Grupa Zapad Loznica. Da se radi o izuzetno kvalitetnom sastavu, pokazali su gosti malobrnoj prisutnoj publici vrlo brzo. Poveli su već u prvom minutu, a mreža povratnika na gol zeleno-belog tima se još dva puta zatresla. Inđija je svoj jedini gol postigla sa bele tačke za utešni poraz od 1:3. Strelci za goste su bili Simić u prvom, Janković u 71. i Đurić u 90. minutu. Krasić je postigao taj gol sa penala. Bio je to prvi poraz fudbalera Inđije od starta priprema za prolećni deo sezone. Prvi poraz, ali smo vidjeli dosta toga, ukoliko izvučemo pouke, mislim da će to biti, da će to biti u budućnosti dobro i svako da treba greške koje smo danas ispraviti dobro izanalizirati u toku naredne dve nedelje do prvenstva pokušati da to otklonimo. Mada mislim da smo imali svoje šanse u ovoj utakmici, pogotovo u prvom poluvremenu, da smo imali dobar posjed lopte i 3-4 jako izgledne prilike za gol. Nismo dali, primili smo gol iz dva šuta, posle kad su ovi rezervisti ušli, mislim da nisam zadovoljan ni odnosom ni igrom u tih posljednjih pola sata. Tako da nadam se da ćemo i to ispraviti u narednih nekoliko dana. Loznica zasluženo pobedila, pogotovo igrom u posljednjih 30 minuta. A našim rezervistima pogotovo ostaje jedna kritika da nisu ispunili očekivanja koji se tiču odnosa i trčanja danas i zalaganja. Do početka prvenstvene trke nije ostalo previše vremena. O narednim planovima koji su pred klubom Miloš Veselinović ističe. Za sredu tražimo protivnika, nam je ekipa Obrske iz BiH otkazala utakmicu, pokušat ćemo da nađemo protivnika za sredu i imamo još utakmicu sa Kolubarom u subotu, tako da preostalo još jedna najmanja utakmica do početka prvenstva, a ukoliko nađemo protivnika za sredu, onda dve. Vidjeli ste, fudbaleri Inđije su doživjeli prvi pripremni poraz, odnosno prvi poraz u trening utakmici. Ekipa Loznica je stvarno bila mnogo bolji rival u tom nedeljnom duelu. A idemo sada na još jedno dešanje vezane za halski sport. Naime, odbojkašice Mladosti su sa poraznom startovali u drugom delu takmičenja druge lige Srbije, grupa Sever. Naime, one su u Novom Sadu u utakmici u 5 setova poraženi od Novosadske Slavije rezultatom 3:2. Naša ekipa se nalazi u samom središtu tabele druge lige Srbije i bez ikakvih su šansi da stignu, odnosno da se umešaju u borbu za sam vrh tabele. Naime, oni imaju 17 bodova, a prvoplasirana ekipa Futoškog Foka 10 bodova, više tačnije 27 osvojenih bodova. U petak igra se sljedeća utakmica kada će ekipa Mladosti biti domaćin drugom sastavu ženskog odbojkaškog kluba Eaton Srem Tempo iz Sremske Mitrovice. A vi ste gledali sportske vesti Radio Televizije Inđije. Još jednom najvažnije vesti dana. Zahtevi za letnje bašte podnose se Odeljenju za urbanizam, komunalno-stambene poslove i zaštitu životne sredine. Vremenski uslovi pogodovaće radovima u polju. Zabeležen pad prometa na Novosadskoj berzi. Počele pripreme za Urban Fest. Održano stručno vođenje izložbe o Nadeždi Petrović.
A sada da pogledamo šta nam to meteorolozi najavljuju za sutra i naredne dane. Sutra oblačno i svežije, ali i dalje relativno toplo za ovo doba godine, povremeno sa kišom. Duvaće slab do umeren severoistočni vetar. Minimalna temperatura 6, a maksimalna dnevna 10 stepeni Celzijusa. Narednih dana umereno do potpuno oblačno sa kišom, samo se u četvrtak posle podne i uveče očekuje prestanak padavina i smanjenje oblačnosti, pa će u petak biti uglavnom suvo. Maksimalna temperatura narednih dana uglavnom oko 10 stepeni Celzijusa. Pratili ste večernje vesti, mi vam se zahvaljujemo na pažnji.